Mlade volonterske snage riječkih udruga SOS Rijeka, Pariter i Lori u klubu mladih organizirale su akciju za mlade Work on Progress. Ako ponudimo tako neku aktivnost za mlade, a istovremeno s obzirom da smo dio grupe mladih Lori, nam je važno da stvaramo siguran prostor za queer mlade i da dođu na jedno mjesto gdje mogu računati na sigurnu atmosferu. Ova akcija osmišljena je kao prostor za učenje i kreativnost. Sudionici su imali prilike unaprijediti svoje u radi sam vještine, koristeći stari tekstil i razne materijale te tako udahnuti novi život starim odjevnim predmetima. Tako da nam je zapravo i drago kada vidimo da se ljudi odazivaju na ovakve akcije, bez obzira da li govorimo o današnjoj akciji ili stvarima kojima se inače bavimo, jer vidimo zapravo da stvarno kad se pruži prostor ljudi dolaze, i ljudi zapamte da je bilo dobro, tako da se vraćaju i smatramo da je to jako važno kao nešto što treba biti u svakom gradu. U akciju se uključila i udruga Pariter, osnovana s ciljem podizanja svijesti o ljudskim pravima, građanskom aktivizmu te ulozi i obvezama pojedinca u i prema društvu. Trenutno radimo i digitalne obrazovne module na različite teme. Imamo brigu o mentalnom zdravlju, općenito govorimo o socijalnoj isključenosti i naravno tu je neka rodna perspektiva isključenosti. Rad s mladima jedan je od važnih fokusa udruge Lori. Odnosno pružanjem podrške, informiranjem LGBTQ zajednice, ali i informiranjem i senzibiliziranjem javnosti za bolje prihvaćanje LGBTQ osoba. Udruge Lori i Pariter pozivaju zainteresirane da se prijave na trodnevnu feminističku radionicu suvremene umjetnosti, a nastali radovi rezultirat će izložbom kojom će biti otvoren 7. Festival Smokva.